Rekonstruiše se kompletna ulica 7. juli dužine 250 metara. Radovi se finansiraju iz budžeta grada. Trenutno vidimo da se skida postojeća podloga, asfaltna podloga. Inače, predviđena je dakle, kompletna rekonstrukcija asfalta u cijeloj dužini ulice 250 metara, otprilike dužina ove ulice. Širina će biti oko 6 metara, radiće se trotoari sa obe strane po 2 metra. Kompletno parkiranje će biti podužno levom stranom ulice, najnegde 43 parking mjesta će biti formirano. Radiće se stoji, dupli sloj asfalta, dakle i podloga i kabel će stoji negde oko 11 cm asfalta, novog će biti stavljeno. Negde oko 1500 kvadrata će biti pod asfaltom, negde oko 2300 kvadrata pod behatonom i 650 kvadrata zelenih površina, s obzirom da će biti dakle, uređenje površine između stambenih zgrada i trotoara. Postavit će se novi mobilijar. Ulica ostaje jednosmerna. Radovi će trajati 2,5 meseca. Vrednost radova je negde oko 20 miliona dinara. Kao sam rekao, finansira se iz budžeta grada ugovore od prošle godine. Izvođač je firma Drumovi AD, a rok koji su oni ugovorili sa gradom je negde 80 kvadratnih dana, praktično počeo od juče kada su zvanično i krenuli radovi. Radi se na još nekoliko lokacija u gradu. Završavaju se radovi u Prvomajskoj ulici. Planiranom dinamikom odvija se i uređenje ulice Ruzmarina u naselju Radin Do. U toku su javne nabavke za održavanje puteva i javne nabavke za poslove uređenja putnih pravaca, ulica i trotoara, predviđenih osnovnim budžetom grada. Početak realizacije tih poslova očekuje se u maju, dok se radovi na rekonstrukciji ulica za koje su sredstva izdvojena rebalansom gradskog budžeta očekuju tokom leta, kaže Svilarov.